Alhamdulillah, Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Večeras smo nagovijestili, pošto ubrzo dolazi Ramazan, da govorimo o Kur'anu, odnosno tefsiru određenih kur'anskih ajeta ili određenim temama koje imaju veze sa Kur'anom. Naravno, zašto Kur'an? Zato što je Kur'an, počela objava Kur'ana u Ramazanu, i što muslimani najviše se vežu, vraćaju i uče Kur'an za Ramazan. I u tome ima svoju, Kur'an ima svoju specifičnost vezan za Ramazan. Uglavnom, mi dobro znamo kada nastupi Ramazan ali pred Ramazan, toku Ramazana, da često na akšamu, na jaci ili na sabahu čujemo od imama učenje kur'anskih ajeta koji govore o postu. I pošto postimo svake godine, a Allah dželešanu objavio određene ajete koji govori o postu, bilo bi dobro, poželjno i potrebno da znamo osnovno značenje tih kuranskih ajeta. O čemu govore ti ajeti? Naravno, sura Bekare od 183. ajeta do 187. ajeta. Znači, ti ajeti govori o postima određeni, postu određenim propisima vezani za post, za post. Pa ćemo spomenuti te ajete, navešemo i one mesele ili oni termini koji su spomenuti u kuranskim ajetima, spomenut ćemo mesele vezane za njih. A nakon toga, svakako sam planirao u toku Ramazana ili prije Ramazana da prijeđemo i osnovne hadise koji su vezani za post, a to su hadisi u Bulugul Maramu, da ih prijeđemo sa kratkim komentarom, jer govori o osnovnim propisima koje musliman trebao da poznaje. Ako ima gdje kako razilaže među učenjacima, stavovima, i to se može spomenuti. To sve sa ciljem, naravno, da se obnove propisi vezani za post i da se bolje pripremimo za Ramazan. Pa da krenemo redom za Allahovu pomoć. Kaže uzvišeni ja i ladina amenu kutibe alejkum sijamu kema kutibe ale ladine min kablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas da biste bili bogobojazni. Da biste bili bogobojazni. Sa ovim ajetom je naznačeno da je propisan post. S tim da ta propisanost je tekla kroz faze, spomenut ćemo. Tekla je kroz faze kada je bio mjesec Ramazana mustehab da se posti. Spomenut ćemo taj propis u vjerodostojnim hadisima kako je to došlo. Da bi zadnji propis, ono na čemu je ostalo nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to je da je mjesec Ramazana obavezni post. Ovdje je vrlo bitna stvar spomenuta ovdje u kuranskom ajetu la'allakum tattaqun, sa postom da biste bili bogobojazni, da biste se Allaha bojali, da biste se Allaha itiqa, znači čuvati se nečega. Da biste čuvali Allaha, čega čuva se Allaha, čuva se Allahove kazne. Da biste sa postom čuvali Allahove kazne. Šta to u stvari znači? Govori nam ovaj ajet o mudrosti propisivanja posta. A često učenjaci na raznoraznim mjestima spominju osnovne mudrosti posta, između ostalog, znači ova stvar najbitnija, da je post sebeb, razlog povećanja bogobojaznosti kod Allaha i robova. I zaista je to tačno, mi to dobro znamo u praksi, osoba koja posti više praktikuje, bolje praktikuje vjeru nego kada ne posti. Kada posti, pogotovo u toku Ramazana, više se drži propisa koje inače van Ramazana se ne drži tih propisa. A to u stvari dolazi od posta. Osoba koja gladuje, ne pije, ne jede i uzdržava se od intimnog odnosa sa suprugom u toku dana Ramazana ili dobrovoljnog posta, svejedno, ta osoba, znači to je stalno podsjećana Allaha Dželešanu i posti radi Allaha Dželešanu. A ta stvar u stvari onda jača kod njeg iman, jača vjeru. Ako ti postiš radi Allaha Dželešanu, ne priliči da u toku posta radiš neki drugi haram. Osim ako te obmane šeitan, prevagne nefs kod tebe. Tako da je, znači, najbolji lijek, ako neko kaže kako da povećam bogobojaznost, da budem jači vjernik, bolji vjernik, posti. Posti dobrovoljni post, pa će ti ojačati iman,
povećat će, porast će ti bogobojaznost sa samim ovim ibadetom. Jer on zahtijeva određenu žrtvu, tjelesnu žrtvu. I to žrtvu koja udara na, onaj, na najteži dio insana, a to je potreba za hranom, piće, potreba za intimnim odnosom, oženjenima. I kad udara na tu stvar, onda ga posjeća na to što to radi. Ako radi radala Žešanu, automatski mu jača vjeru. I što je sasvim normalno. Dovolj, znači, ovo je direktan šerijski tekst koji potvrđuje da u stvari post, da je od glavnih mudrosti opisivanja posta, da on ljudima povećava bogobojaznost, odnosno reguliše bogobojaznost. Ako od Ramazana do Ramazana popusti u vjeri, a to je normalno i sastavni dio života da ljudi van Ramazana su slabiji u vjeri, prepuste se dunjaluku, životu, običnoj kolotečini života i oslabe u vjeri, a onda ih Ramazan vrati Allahu Dželešanu. Post ih čini jačima, boljima u vjeri, vežu se onda za Kur'an, vežu se za ibadete, za namaz, za dovu i tome slično. I to su ti neki periodični sezonski ibadeti koji nas restatuju, koji obnove iman u nama i oni su jako potrebni. Kada bi se takvi ibadeti zahtijevali konstantno da budemo na njima, to je bila velika teškoća. To ne može svako da radi. Kao što je post Dauda alejhiselam, da svaki drugi dan posti. To je jako teško. Zahtijeva mnogo odricanja. I nije lako. Ovdje čini mi se isto ko da čujemo neko, ko da ima tam neko predavanje među sestrama. Sestre, ako ste došli na predavanje, nemojte da pričate i nemojte da smetate drugima. Ako ima djecu, smirite djecu uza se. Mi smo ovdje organizovali predavanje sa ciljem da pričamo o vjeri. Znači, iznajmljena prostorija, plaća se, dolazi neko sa strane, dolazimo mi, ovoliko se nas okupi, ne zato da bi neko nama smetao, da bi se naravno da se ne bi okoristili. Prema tome, nemojte znači, koristiti ovo vrijeme od tog predavanja za razne priče ili smetanje nekom drugom koji je došao da se koristi. Ovo često se ponavlja u raznoraznim udruženjima da bude neozbiljnost sa strane sestara po ovom pitanju. Dobro. Druga mudrost, samo ćemo skratiti ovdje, na ovom ajetu se zadržavamo, druga mudrost koju učenjaci spominju je da post jača volju kod insana. Kako volju? Znači vačamo, znači volju sa kojom u stvari on ostvaruje sebe i svoj dunjalički život i ahiretski. Znači daje mu snagu da ono što hoće da uradi, da ustraje u tome. Jača mu snagu, kuvatel i rade. Zašto post to jača? Zato što post traži od čovjeka, znači od zori do akšama, da ne jede, da ne pije, da nema intimni odnos. I u stvari traži, zahtjev od čovjeka drži sebe pod kontrolom. I kada čovjek, znači, prijeđe mu u praksu da može svoje tijelo držati pod kontrolom, znači dadni razum prevlada nad tijelom. Kad razum prevlada nad tijelom, onda to prevagne kod njeg snaga, volju u smislu, u drugim stvarima u životu koji radi. Daje mu snagu upornosti u životu. Nešto treba da uradi od dobrih dijela, bilo čega, post mu pomaže da bude ustrajan u tome. Da stavi na stranu potrebe tjelesne, dunjaličkove, one, nego ide svome cilju koji hoće da odradi. A najveća stvar koja pomaže u tome u stvari jačina volje, htjenje, jako htjenje, a to dolazi sa postom. Inače, sufije koriste post za odgoj, za treniranje samih sebe, da kontrolišu nad sobom. Sa ovim ciljem, znači, da imaju jaku volju, da imaju kontrolu nad tijelom. Znači, cilj im je lijep, međutim, način na koji to radi imaju određeni devijacija, novotarija. Treća stvar koju spominju učenjaci, a to je da post ima veliku korist zdravstvenu. Po tom pitanju ima onaj izmišljeni hadis, sumu, te sihu, postite, bit ćete zdravi, izmišljeni hadis, a njegov značaj je tačno. Post, znači, jako korisno djeluje na organizam, jer da priliku organizmu da se pročisti. Da nije stalno zabavljen na kakvim varenjem hrane, ubacivanjem, izbacivanjem hrane, nego se pročisti. Pročisti se do te mjere
znači da prevagne onaj dio tijela, znači ojača imunitet i u stvari dadne snagu tijelu. I to je poznata stvar da mnogi koji hoće da vrati svoje zdravstveno stanje u normalu, da posti. Da sa postom u stvari traži zdravlje svome tijelu. I to je tačno potvrđeno medicinski. Uglavnom, ovo su tri ti stvari koje uglavnom učenjaci spominju. Znači, post jača bogobojaznost, povećava bogobojaznost i vraćanje Allahu dželešanu, jača volju koja je potrebna u životu insanu i čovjeku, u svim stvarima, i zdravstvenoga, znači, vraća u bolje stanje njegovo tijelo. Povećava mu zdravlje i otklanja raznorazne bolesti. Drugi ajet nakon ovoga kaže uzvišeni ejamen ma'dudat, određene dane. Femen kane minkum maridan au ala seferin fa iddatu min ejamin uhar. Kaže određene dane da se posti, pa kaže femen kane minkum maridan, pa ko od vas bude bolestan au ala seferin ili na putovanju, fa iddatu min ejamin uhar, neka posti druge dane umjesto tih. Znači, ima pravo da ne posti ako je bolestan i na putovanju, a za te dane naposti druge dane. Vala ladine yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A oni koji teško podnose post, na njima je da dadnu fidju, da nahrane jednog miskina. Faman tatawwa khayran fahuwa khayrun lah. A kaže ko dobrovoljno uradi ono što je hajr, a to je posti, ko posti, kaže fehuva hajrullah, to mu je bolje. Ovaj ajet ukazuje, vidjet ćemo poslije dokaz za to, ovaj ajet ukazuje da u stvari sa ovim u početku bilo propisano muslimanima da onaj ko hoće posti mjesec Ramazana, a onaj ko neće ili komu je teško, da može da dadne za svaki dan fidju, nahran jednog miskina, a da ne posti. Šta je dokaz tome? Femen tatawwa khayran fahuwa khayrun lah. Onaj kaže ko dobrovoljno, znači ko dobrovoljno izabere u čemu je hajra, to je post, to mu je bolje. Jer wa antasumu khayrun lakum, bolje vam je da postite. Wa in kuntum ta'lamun, ako znate. Sa ovim ajetom, znači potvrđena ta faza prva, da je u početku, nakon Ašure koji je postio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je propisan post mjeseca Ramazana, u početku je bio izbor dat muslimanima. Ko hoće da posti, posti. Ko neće, za svaki dan treba na nahran jednog siromaha. Da bi poslije bio derogiran ovaj propis. S tim da je ostalo ovo pravilo, valadine ju tije kune hu fidio tamo miskin. A oni koji ga teško podnose, da dadnu fidiju, da nahrani jednog miskina, da se to odnosi na starca i na staricu, odnosno na didu i na nanu, da on, znači oni koji su godinama, da oni ne moraju postiti. Da oni imaju pravo na olakšicu, da dovoljno nahrani, da dadnu fidiju, nahrani siromaha za svaki dan Ramazana i da ne moraju napostiti dane Ramazana nakon Ramazana. Šehru Ramadana ladi unzida fihi l-Qur'an, mjesec Ramazana u kojem je objavljen Kur'an, odnosno počela objava Kur'ana, shodno dva tumačenja. Počela objava u smislu, jedno tumačenje da je tada spušten Kur'an na zemaljsko nebo i tada je počela objava, a drugo tumačenje da u stvari tada bio objavljeno nešto što je prvo objavljeno iz Kur'ana. Šta je prvo bilo objavljeno iz Kur'ana? Koliko ajeta? Ili pet? Huden lin nasi wa bayyinati min al-huda wal furqan. Uputa za ljude i detaljni dokazi od upute, wal furqan. Furqan, znači ono što razvaja istinu od batila, istinu od neistine. Femen šehide minkumu šehr, fel jesum. Onaj kaže, ko bude šehide, znači ovdje hadare, ko bude u svome mjestu boravka, men šehide minkum šehr, kaže, ko bude za vrijeme mjeseca Ramazana u svome mjestu boravka gdje živi, fel jesum, neka posti Ramazan. Sa ovim dijelom ajeta je postao mjesec Ramazana vađib, rukn islama, postao obavezan svim muslimanima koji nisu bolesni, koji nisu musafiri, da poste mjesec Ramazana.
A onda ponovo ponovljeno prijetno govora. Omen kane me ridan evo ala seferin fe idjet meni ajamin uhar. A onaj ko bude bolestan i ko je na putovanju, na njemu je, znači, ako te dane mrsi ne posti, fa idjet men ajamin uhar, na njemu je da naposti te dane za druge dane mimo Ramazana. Juridu Allahu bikum al yusra, Allah dželešanu želi vama olakšicu. Vala juridu bikum al usra, ne želi da vam oteža. Voli tukmilu al idde, i da upotpunite idde čega dane koje ste izostavili prilikom posta. Voli tukebiru Allah ala ma hedakum, i da bi veličali Allah dželešanu za uputu koju vam je dao, la'allakum teškurun, kako biste sa time bili bili zahvalni Allahu dželešanu. A onda u nastavku, u sljedećem ajetu, spominje se dova. I vidjet ćemo povod ovog ajeta, zašto je objavljeno. Vajda sadak ibadi anni fe inni qariba. Ako to pitaju moji robovi za mene, vajda sadak ibadi anni, ako to pitaju moji robovi za mene, fe inni qarib, ja sam blizu. Spomenut ćemo hadis koji govori o tome, uđibu davate da'idha da'an, odazivam se dovi ono koji dovi kada mi dovi. Fel jeste džibu li vel ju'minu bi la'allahum jeršudun. Pa neka mi se odazovu i neka vjeruju u mene kako im uputi, kako bili upućeni. Uhille lekum lejlete sijami, refethu ila nisaikum. Dozvoljavam se u noćima posta da prilazi, refer znači džima, intimni odnos, da prilazite svojim ženama u postelji. Hunne li basu lekum, wa entum li basu lehunne. One su vaša odjeća i vi ste njihova odjeća. Zašto ovdje dolazi u hile lekum? Naravno, ovaj prije toga, kada te pitaju moji robe, znači spomenut ćemo, tamo ima hadis u kojem spomenite zašto je, šta je bio povod ovog ajta da bude objavljen, ali je zanimljivo ovdje da je dova i da je Allah dželešanu blizu onome ko dovi, odaziva se na njegove dove, da je spomenuta u ajetima posta. Što znači da a inače to znači potvrđeno drugim šerijskim tekstovima da muslimani u Ramazanu trebaju da koriste to vrijeme za što više upućivanja dove, da dovi Allahu dželešanu, pogotovo u odabranim vremenima. I nije slučajno spomenut ajet o dovi i u ajetima koji govori o postu, između ajeta koji govori o postu. Uhilla lekum lejlete sijami refet, dozvoljavam se, zašto ovdje došlo ajet, dozvoljavam se da u noćima, Ramazan noćima posta, prilazite vašim ženama u postelji. Što će se dozvoljavati? To je normalno da bude dozvoljeno. Ne, u početku je bilo zabranjeno. Spomenut ćemo i taj hadis. Znači, prošlo se i kroz tu fazu. U početku je bilo zabranjeno, kada je bio naređen post, druga ili treća faza u kojoj se prolazili propisi posta Ramazana, da nije bilo dozvoljeno u noćima Ramazana da vjernik priđe svojoj supruzi postelji. A onda je poslije toga došla olakšica. Hunne libasu lekum, entum libasu lehunne. One su, žene su vaša odjeća, vi ste njihova odjeća. I to ima svoje tumačenje, kako se misli tu odjeća i šta se podrazumijeva odjeća. Znači, tako su vam bliske, tako su vam blizu, sasvim dio vašeg života, da su poput vaše odjeće koje nosite. Tako bi trebali muž i supruga da budu. Znači, da su bliski jedno drugom, da su upućeni jedno na drugom, da se vraćaju jedno na drugom, jer žive zajednički život, jer su u stvari poput odjeće jedno drugom. Alim Allahu ennekum kuntum tahtanun anfusakum fetabe alaikum afa ankum. Allah dželešanuhu zna da ste vi tahtanun anfusakum, sami sebe iznevjerili, fetabe alaikum, odnosno došlo je vjerodostojnoj predaji da su neki od ashaba znali noću, znači da ne osaburaju na tome, da ne priđu ženi postelji, pa su znali prići. Pa kaže ovdje uzvišeni, ali mela enakom kuntum tahtanu na fuzika, zna Allah dželešanu da ste vi znali sami sebe iznevjeriti, u smislu napraviti tu prekršaj da priđete, a bila je zabrana da se prilazi ženama noću u postelji. Fetabe alaikum, pa vam je prostio, uafa ankum, prešao vam preko tog grijeha. Fel ane baširu hunne. Sada, kaže, od sada, znači, prilazite im u postelji. Uobtegu ma ketebe Allahu lekum, i tražite ono što vam je Allah dželešanuhu odredio.
misli se ako Allahšanu odredi nekom nakon intimnog odnosa dijete. Vakulu vašrebu hata jetebejine lekum hajtu lebjedu mine hajtil esvedi mine fejr. Ovdje, znači ovaj ajet govori o tome, vakulu vašrebu jedite i pijite hata jetebejine lekum hajtu lebjedu, sve dok vam ne bude jasna bijela linija od crne linije od zore, bukvalan prijevod. Kakva bila crna linija, misli se u stvari dok ne bude, dok se ne pojavi prava zora. Dok se ne pojavi prava zora, znači jedite do tada, znači na sehuru jedite dok se ne pojavi prava zora, ali ovdje pojašnjujem ajetu, znači dok se ne pojavi, znači dok se ne razdvoji bijela linija od crne linije na zori, kada bude zora. Thumme etimmu sijame ili lejl, zatim potpunite post do noći, odnosno do akšama. Znači ovdje se objašnjava period kada se posti. Vala tubashiru hunne wa antum akifune fil mesađid. Nemojte prilaziti ženama u postelji wa antum akifune, a vi ste u jatikafu u mešćidima. Ovo se misli kad, prvenstveno se misli u tome kada osoba u jatikafu, pa je dozvoljeno njoj da ode u kuću, ode u kuću kod supruge, da jede i da pije, da u tom slučaju nije dozvoljeno da priđe ženi u postelji, jer time po iđma učenjaka je narušio svoj itikaf, prekinuo svoj itikaf i postao me, znači, time prekinut. To je jedna od stvari koje kvari itikaf. Tilke hududullahi, to su Allahove granice. Fela takrebuha, nemojte se njima približavati, znači nemojte ih prelaziti. Ne možete predstaviti Allahove granice, ali znači Allah šanu pojašnjava granice, znači propise kako da se ponašate i nemojte se njima približavati, a kamo da ih narušava, da ih prelazimo. Kedalike jubeynullah ajate Allah šanu također pojašnjava svoje ajate, li nas i ljudima, le allahum jetakun, kako bi se oni Allaha bojali, odnosno kako se bojali njegove kazni sa činjenjem dobrih dijela i ostavljanjem zabranjenih dijela. Ovo su ti ajeti koji govori o postu, sa onim ajetom između koji govori o dovi. Ovo smo sam spomenuli onako ajete, ja sam od sebe nešto prokomentarisao, a sad u stvari idemo da govorimo konkretno o određenim pitanjima vezano za ove ajete. Jako je bitno da muslima zna da, znači, da ovi ajeti, često ih slušamo, znači, u namazu, u toku Ramazana, prije Ramazana, da zna otprilike o čemu govori o ajeti i kada ih čita svejedno u narodskom ili u prijevodu. Uglavnom, ovdje došlo nam je ovdje riječ sijam. Sijam u osnovu arapskom jeziku znači ostaviti nešto ili imsako, ali šej znači ostavljanje nečega. A u šerijetu stvari post znači imsako ani tam, ostavljanje hrane, ošarabovođima, ostavljanje hrane, pića i intimnog odnosa, me'anijeti sa nijetom. Znači sa nijetom da se time približavamo Allahu dželešanu. Min tulul fejr la gurubi šems. Od zore, prave zore, ne lažne zore, od prave zore do zalaska sunca. To je definicija, znači, šta znači post u šerijatu. Znači, sa njim se približavamo Allahu dželešanu sa ostavljanjem hrane i pića, intimnog odnosa, od prave zore do zalaska sunca, do akšama namaza. A uz ovo ulazi naravno potpunost posta u tome da se osoba kloni svih zabranjenih stvari i čak mekruh stvari. Time se upotpunjava i diže post na još veći stepen. Iako te stvari ne kvare post. Dobro. Sad ćemo ovdje spomenuti neke stvari koje su vezane za ovdje terminologije. Kako došla riječ Ramazan? Odakle je ona Ramadan na arapskom, odakle ta riječ i što je nazvan mjesec Ramazana Ramazanu. U osnovi riječ Ramazan znači nastalo od remeda, a to je u stvari šiddetul waqad šems, znači žestina sijanja sunca. Znači kada sunce najžešće sija, najveća vrućina koja dolazi od sunca, to se zove remed. Znači žestoko sijanje sunca, a kakve onda to veze ima sa Ramazanom? Kažu učenjaci, nazvan je Ramazan Ramazanom zbog toga, kaže lijenehu jermedu dhunub e juhrikuha, jer kaže Ramazan, kaže spaljuje grijehe, kao što riječ sama Ramad znači žestoka vrućina, a žestoka vrućina je poput vatre. Tako, znači, nazvan Ramazanom, jer toku Ramazana u stvari vjernici u stvari
poništavaju svoje grijehe. Čime poništavaju? Sa mnoštvom dobrih djela i ostavljanjem, zabranjem djela. U stvari, Ramazan je prilika da se musliman doodgaja, preodgaja, preusmjerava, da popravlja ono što pogriješi prije toga. Pa tako od Ramazana do Ramazana musliman popravlja svoje stanje ili bude sve bolji i bolji. Dobro. Ovdje spominje, znači da ti neki termin malo prije smo spomenuli, a to je spominjeno ovdje ima, u ovim ajetima spominjeno itikaf, spominjeno je prilazak ženama u noći Ramazana, spominjeno je fidija, znači ima govora i o fidiji, ima govora od onim koji teško podnose post, kakav je propis njih, a tu ulaze ne samo stariji ljudi, dide i nane, nego tu ulaze i trudnice i dojilje i one ulaze pod isti propis. A onda ovdje također imamo mesele vezane za musafira i za bolesnika. Sve ćemo to spomenuti uz Allahovu pomoć, znači skraćeno, nakon što spomenemo hadise vezane za ove ajete, spomenut ćemo šta su učenjaci o tome govorili, jer to je tefsir ovih ajeta u stvari. Pojašnjenje, pojašnjeni u hadisima. Bilježi Ibn Džerir Taberi u svome tefsiru od Muaz ibn Džebela, da je on rekao, da ne spominje na arapskom jeziku, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je došao u Medinu, kaže fesame jeuma ašura, postio je dan ašuri i kaže tri dana min kulli šari, tri dana u svakom hidžetskom mjesecu. To je bio post koji je postio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže thumma inna Allaha farada šehra Ramadan, a zatim Allah šanu naredio da se posti mjesec Ramazana. Fa anzalallahu ja je ladina amenu kutiba alikum sijam. Ovo vjerci prepisuje vam se post. Kaže, hata belaga vala ladine juti kunehu fidijetun ta'amu miskin. A onima koji teško podnose post, na njima da dadnu fidiju, da nahrane jednu miskina. Kaže, fekane men ša esame. Pa onaj ko je htio, kaže, postio je. Vo men ša eftar. Onaj ko je htio, kaže, on nije postio, nego je u toku Ramazana. O atame miskina, ali bi nahranio miskina, znači učinio bi, dao bi fidju. Tako je bilo u početku, je propisan mjesec Ramazana. Thume inne lahe euđebe sijam ale sahihim lukim. Zatim je kaže Allah dželešanu obavezao, učinio je post da bude propisan onima koji su zdravi sahihim lukim, znači zdrav mukim boravi u svome mjestu, nije putnik. Znači dva šarta, da nije bolesnik i da nije putnik. Kaže wa thabata al-it'am li kabira. Kaže a zatim je ostavljen propis za kebir, onaj koji u godinama, za stariju osobu koja godinama, kaže eladi la yastatiu sam, koja nije u stanju da posti. Njoj je ostavljena, znači i dalje da u toj osobi ostavljen i dalje da može da dadne fidju umjesto posta. A šime je došla naredba fa men shahide minkum shahra falyasum. Onaj ko bude prisutan kod svoje kuće, nije mokim, u toku mjeseca Ramazana, feljasum, neka posti mjesec Ramazana. Sa ovim dijelom ajeta je došla naredba posta Ramazana. A prošlo je kroz ovu fazu. Sa ovim hadisom, vjerodostojnim, i drugim hadisom je tako došlo, je potvrđeno da je kroz ove faze prošao post Ramazana. A onda bilježi Buhari u svome sahihu, sljedeći hadis, kaže o Selemete ibn Ekva, je došlo, kaže, lemma nezele hadihil aje, kada je objavljen ajet, u aladine ju ti kunehu fidjetun tamuskin, kaže, a onima koji teško podnose, neka dadnu fidju na hran jednog siromaha. Kane men ša'e minna same, wa men ša'e en juftire, wa jeftedi fa'al dhalik. Fa'al dhalik. Kaže, onaj koji je htio, kaže, od nas postio, onaj koji je htio, kaže, nije postio, ali dao fidju, nahranio bi siromaha za svaki dan. Kaže, hata nezelet il aje, elet i bade, dok nije objavljen ajet poslije njega, fe nese hatha. I taj ajet derogira onaj prethodni. Koji je ajet? Fe men šehide minkomu šehre felisom. Onaj, kaže, ko bude prisutan u svome mjestu, u toku mjeseca Ramazana, neka ga posti. Također u drugom hadisu vezano za ovu dovu što smo spomenuli. Ajetu koji spominja se dovljenje Allahu dželešanu, taj ajet je došao između ajeta koji govori o postu. Prenosi se da je jedan od beduina došao pitao vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, znači u vjerodostojnom hadisu, da je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže ja Muhammed eqaribun rabbuna fenunadihi au baidun fenunadihi. Kaže o Muhammede, kaže je naš gospodar
jer blizu, pa da ga mi tihim glasom dozivamo, šaptaju, a u bejidu fenunadihi, ili je kaže daleko, pa da trebamo da dignemo glas. Fa enzelallahu vajda seleke ibadi anni fa inni qarib. Pa je Allah Žešanu objavio, kada je te pitaju moji robovi za mene, o meni, kaže ti reci fa inni qarib, ja sam blizu. Naravno, ovdje blizina se misli ne Allahovim bićem, Allah Žešanu svojim bićem iznad arša, nego je blizu čime? Znanjem. Znanjem i kudretom i moći. I Allah Žešanu sve čuje i sve vidi. Dobro. E sad vezano za određeni, recimo ovdje što je spomenuto, imamo ovdje hadis koji govori o tome, ovo smo već spominjali do duše, šta je mudrost posta, tako dalje ćemo pričati ostale propise. Vezano ovdje ima dvije skupine ljudi kojima je došla olakšica da ne moraju postiti, a to je bolesnik i putnik. Zanimljiva mesela ovdje i rijetko se o tome i piše i govori, a to je u stvari koja vrsta bolesti ta koja dozvoljava da se ostavi post. Oko toga uglavnom ima poznata tri stava učenjaka. Prvo mišljenje, mislim, nije, kad kažem prvo, ne može znači da je to najbitnije, najvažnije mišljenje, nakon redoslijed da mi idemo, a to su zahirije, Ibn Hazm i ostali. Također prenosi se da ta Ibn Rebaha i Ibn Sirina kažu da bilo koja vrsta bolesti, da je sa njom dozvoljeno da se ne posti. Sve ono što se naziva bolest i čak i putovanje, kaže, bilo kako da bilo gdje sam da odiš, da malo hodaš, putuješ, kaže, to je dozvoljeno odmah da ne postiš. Što? Pa kaže, tako je došlo u ajetu. Došlo u ajetu spomenuto, znači nije spomenuto, nisu nikakve granice spomenuti. To je njihovo mišljenje i ovo mišljenje nalazi najbolje slabo. Druga skupina učenjaka smatra da je ova olakšica, da se odnosi samo na one za bolesnika, da se na bolesnika odnosi samo na ono koji ako bi postio, imao bi veliku teškoću, velika bi teškoća zadesila. Tjelesna, naravno, zbog bolesti. Povećala bi se bolest. Također, kaže, musafir koji može da ostavi put je samo onaj, kaže, koji ako odi na putovanje, pa mu je teško na putovanju. Ima teškoću na putovanju, njemu je dozvoljeno da koristi olakšicu, drugima nije. S ovim stavom se izdvojio El-Esam. Dok je džumhur učenjaka, a to je treći stav, gdje je većina učenjaka, odnosno sve četiri mezeba na tome, ispravan je stav, da u stvari bolest na osnovu koje je dozvoljeno ostaviti post, da je to u stvari bolest koja, kažu, meredu šedid, jača bolest, koja ako bi osoba postila, nanosi štetu čovjeku, povećava mu bolest i odgađa ozdravljenje. Šta ti ima hoće da kažu? U stvari hoće da kažu da se to ne odnosi na zubobolju, na laganu glavobolj. Neko se malo nešto posjeku, udario se malo i tome slično. Znači, lagane bolesti ne potpadaju pod ovaj propis, nego se misli na bolest, znači na bolest koja se tretira jačom bolešću, sa kojom ako bi osoba postila, znači doživjela određenu, nanijela bi sebi štetu svome tijelu. Osjetila bi veliku teškoću, ne bi mogla izdržati, povećala bi bolest ili bi odgodilo ozdravljenje. I bliže ovo na čemu, znači, džumhur učenjaka, da to, znači, da se ne odnosi na to, na bilo kakvu bolest, što ljudi tretiraju bolešću. Znači, to se ne odnosi na bolesti lagane, koje su, ili kratko traju, ili ne nanosi toliki ezijet čovjeku i ne štete, apsolutno ne štete jel postu. I to je ispravan stav, Allah zna najbolje. Ispravan stav, ovo znači što smo ovdje spomenuli.
A to sa čime da kažu Zahirije i drugi učenjaci, oni se vraćaju uglavnom na ono što se razumije iz arapskog jezika, što nije ispravno. Jer ovdje u pitanju olakšica daje onda kada ima teškoća. Ako nema teškoće, onda nema olakšice. Za razliku od putovanja, jel? Putovanje drugačije prirode i hadisu potvrdili da putovanje bilo koje vrste je bilo, bitno je da osoba putuje na udaljenost koja se tretira da je putovanje, da je dozvoljeno i da posti ili da ne posti. Samo se različno kod toga u čemu ima veću nagradu. Govorit ćemo o tome drugom prilikom, ima da i o tome su učenjaci govorili. Da li je bolje na putovanju postiti ili ne postiti. Oko toga ima veliko razilaženje zbog kontradiktornosti i oprečnosti hadisa o toj temi. Govorit ćemo o tome, inšala. Sljedeća mesela, vezana za ove hadise, a to je u stvari mesela mu nju možemo ovdje samo preskočiti ovdje. Da li je osoba koja je musafir ili putnik vezan za musafira ili za osobu bolesnika i putnika, da li je njima olakšica da ne posti u stanjima kojima jesu, ili je to naredba? U tome se Zahirije zanimljivo izdvojili da oni smatraju da onaj koji je musafir i onaj koji je bolestan, da njemu vađib da ne posti, da mu nije dozvoljeno posti. A ovo je stav jako slab bat, odnosno džumhur učenjaka je na stavu da je to samo olakšica. Znači da je to olakšica i da je dozvoljeno koristiti, ako je neko ne bi koristio, nema smjetnje u tome, čak i bolesnik. Čak i bolesnik ako je ne bi koristio, nema smjetnje u tome. Dobro. Sljedeća mesela vezana za ovdje, da li je, rekli smo malo prije, to ćemo brat kad dođu hadise, da li je bolje postiti ili se iftariti kada je osoba musafir. Kada osoba treba da naposti post, da li je obavezna da posti mutetabijan ili muteferkan, da li mora uzastopno postiti dane. Ako je propustio 5 dana u toku Ramazana uzastopno, da li mora postiti 5 dana uzastopno? Poslije toga, ispravan stav na čemu većina učenjaka, a to je da ne treba, da nije obavezno da bude uzastopno, onda da može muteferrikan, znači odvojeno jedan dan sada, drugi dan poslije i tako dalje. A sa tim stavom se da mora biti mutetabijan, uzastopno su izdvojili Alija radijallahu anhu, Ibn Omer i Tabin Šabi, učenjak Šabi. A ispravan stav na čemu džumhur učenjak, jer nema dokaza da mora biti uzastopno. U kuranskom ajetu valedine yutiqunahu fidyatun tama, oni koji teško podnose post, na njima je da dadnu fidju. Rekli smo malo prije da je potvrđeno u hadisu vjerodostojnim da je u početku post bio, da su post Ramazana bio na izbor ljudima. Ko hoće da posti, ko neće da posti, dadne fidju. A onda je poslije derogiran taj ajet, drugim ajetom, femen šahide minkumu šehre felesum, ko je od vas prisutan u svome mjestu, neka obavezno posti mjesec Ramazana. Sad se postavlja pitanje, da li je onda ovaj dio ajeta derogiran? Vale le dine yutiku unehu. Oni koji ga teško podnose, da dadnu fidju. Jer je derogiran kompletan ajet. Oko toga ima razilaženje među učenjacima. Uglavnom, skupina učenjaka smatra da je derogiran, na to je Abdullah ibn Mesud, Muazir Džebel ibn Omer i drugi, dok se druge strane ima drugu skupinu koji kaže da nije derogiran, i to je bliži stav, na čemu je, na čelu njih je Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma, koji kaže da je taj ajet, propis tog ajeta ostao je na starijem čovjeku i ženi, na šehu kabir, volmer etula džuz, i kaže na bolesniku. Znači da taj propis ostaje za njih. Vidjet ćemo za bolesnike ako toga razilaženje. Uglavnom prenosi se u vjerodostojnim predaju Abdullah ibn Abbasa, da rekao ruhis ali šejhi kebir en juftir, kaže odata olašica starijoj osobi da ne posti za Ramazan, vojutim al kuli jaumin miskina, i da nahrani za svaki dan miskina, wala qada alihi, i da nije obavezan da naposti taj post. Također bilježi Buharija od Ibn Abasa u svome sahihu da je Abdullah ibn Abbas pročitao kuranski ajet valladine yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, pa je rekao lejset bin mesuha, taj ajet nije derogiran.
وهي لشيخ الكبير والمرأة كبيرة, kaže taj ajet se odnosi na starijeg, na starijeg muškarca, na stariju ženu, la yastati'una an yasuma, koji nisu u stanju da poste, fejut imane mekane kulli yawmin miskina, kaže obavez su na nahrani za svaki dan miskina. A onda nakon toga dolazi nam mesela da li pod ovaj propis potpadaju i potpadaju žena trudna i dojilja. Uglavnom što se tiče trudne žene i dojilje, koje se boje za sebe same ako bi postile ili za svoje dijete, znači i trudnica i dojilja, pa zbog toga ne poste, bitno da znamo da su učenjaci složni oko toga da je njima djema, ovim djema vrstama žena, dozvoljeno da ostavi post. Bez obzira u kojem, znači, bez obzira znači u kojem stadiju bilo, u kojoj fazi, početku trudnoće, u početku dojenja, prvoj fazi dojenja ili poslije, pred kraju dojenja djeteta i tako dalje. Samim tim da je dojilja i da je trudnica, da je trudna, dozvoljeno da ostavi post. Od Hasan al-Basrija se prenosi da je rekao, kaže Hamil wal-Murdija, kaže žena trudna i ona koja doji, kada se boji za sebe i za ili za svoje dijete, kaže, upitan je da li smiju da ne posti, on je rekao, eju meredin ešedu minel hamli, koja je bolest teža od trudnoći. Kaže, tuftiru u takdi, kaže, na njoj je da kaže da mrsi se, odnosno da ne posti i da nadoknadi taj post. Znači, složi se učenjaci, nema razilaženja oko toga. Prenosi, znači, učenjaci da nema razilaženja oko toga, da, znači, dojilja i trudnica imaju pravo da ne posti. Međutim, razilaze se oko toga, znači, da li trebaju da nakon toga da naposte taj post ili da dadnu fidju, ili da naposte i dadnu fidju, ili ne treba ništa. Po tom pitanju, postoje četiri mišljenja učenjaka. Navešimo ta mišljenja, rećemo koje je najbliže, Allah zna najbolje. Nema direktnog šerijetskog teksta koji govori o ovom propisu. A kako će biti šerijetski teksta? Nema šerijetskog teksta koji govori ni za trudnicu, ni za dojilju. Jer na njih se odnosi ovaj ajet, alladine yutiqunehu, oni koji teško podnose post, fidjetun tamunski, da dadnu fidju, da nahrani siromaha. Znači, sa tim ajetom dokazuju da njima dozvoljeno. Znači, onda je još preče da nema ni hadisa, ni ajeta i to naravno po mišljenju Abdullah ibn Abasa da je taj ajet nije derogiran. A onda naravno, onda s druge strane, nema uopšte hadisa koji govori o tome šta žena, znači, trudnica ili dojilja, ako ne posti za Ramazan, a dozvoljeno da ne posti kao olakšica, šta je na njoj poslije. Prvo mišljenje na čemu su hanefije, a to je da ona mora samo napostiti. Dan za dan. Drugo mišljenje na čemu su šafijski i hanbelijski mezheb, da je dužna i da naposti i da dadne fidiju za svaki dan. I da naposti i da dadne fidiju za svaki dan. Fidija, već smo govorili ćemo o tome, fidija se daje za svaki dan kilogram i 250 grama, ako je u brašnu u hrani, znači minimum onog što se daje, a može i pojedinačno, jedan obrok se daje za jedan dan da se nahrani siroma. Govorit ćemo o tim propisom detaljnije, kako se to daje, kome se daje fidija, na koji način, inšallah. Znači, drugo mišljenje na čemu su, znači, šafije i hanabile, koji kažu da mora i napostiti i dati fidiju. Treće mišljenje oni koji kažu da u stvari, da je razlika u tome zbog čega ona ne posti. Da li zbog toga što se boji za dijete ili zbog toga da se boji za sebe. Ako se boji, znači ne posti zbog toga, zbog djeteta, znači u tom slučaju, kaže, treba da znači i da naposti da dadne fidiju. Ako se boji samo zbog sebe, onda, kaže, treba samo da naposti. Ovo se inače prenosi također rivajet od imama Ahmeda i od Šafije, njihov drugi stav. To je treće mišljenje učenjaka. Četvrto mišljenje, oni koji kažu
da je na nju samo da da, da dadne fidju. Na nju je samo, kaže, da dadne fidju. Da, kaže, nije na nju da daje uopšte da, da, da naposti. Ovo se prenosi u vjerodostojnim predajama od Abdullah ibn Abbas i Abdullah ibn Amera, radijallahu anhum. Malo prije sam spominuo, znači nema direktnog šerijskog teksta koji presuđuje koje je na ispravnom stavu od ovih stavova. Ko nas zna, uglavnom koje je rasprostranjeno mišljenje, ovaj, ako je određeni mezheb zastupljen u određenom mjestu, kaže se po tom mezhebu i tako dalje. Allah najbolji, ovaj, zna se često desiti, pazite, u praksi, da neka žena bude tim iskušana, da jedne godine ili je trudnica, druge godine dojila i zaredaju se nekoliko godina i počitav Ramazan tako. I 4-5 godina se desi, ona bi trebala te Ramazane da, ako će naposti, da naposti. Što je jako teško, čak u praksi neizvodljivo. To daje težinu po ovom pitanju. I Allah za najbolje, znači najbliže, pošto nema direktno šerijskog teksta, najbliže je ono na čemu su Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Omer, u stvari da, ona, da je dovoljno dadne fidiju za svaki dan. Da ne treba napostiti. Zašto? Pa dokaz je u tome, znači to su njihovi stavovi vjerodostojnim rivajetima preneseno, a dokaz u tome u stvari da analogija, ispravno da se analogija vraća na starca i na starcu. Da one ne posti, dojila i trunce ne posti, zato što im je teško postiti. A to je slučaj sa starcom, staricom. I zato daju fidiju. Dok Hanefije i ovi drugi stavovi, oni prave analogiju na bolesnika. Oni kažu, trudnica i dojila ne posti kao što bolesnik ne posti. A bolesnik kad ne posti i musafir kad ne posti, oni trebaju da naposti. Tako kaže i ona treba da naposti. U tome je razlika, znači stvar je u tumačenju ovih hadisa, na što analogija da se pravi po pitanju ovog propisa. I bliže ovo, Allah zna najbolje da treba samo da fidiju za svaki dan. Allah zna najbolje. Nakon ovoga dolaze nam drugi propisi vezani za ove kuranske ajete, pa ćemo ispomenuti sljedeći put i ako nam ostane nešto, spominjat ćemo i hadise vezan za ovu temu. I s ovim ćemo završiti. Ako ima kakvih pitanja, vi pitajte. Ehlan ve sehlan.